Lavovi su ponovo sa vama. Produžimo naše pozitivno iskustvo. Car System vam nudi veliki izbor polovnih automobila iz uvoza. Peugeot, Citroen i drugi brendovi u izuzetnom stanju sa probnom garancijom. Uvoz iz Francuske. Kupovina bez rizika, vrhunski kvalitet, neophodni servisi i mogućnost zamene vašeg zaželjeno vozilo. Poručite bilo koji model i kupite ga na kredit. 15 godina iskustva i kvaliteta. Car System Šabac. Sigurna kupovina automobila.